Dobro večer. Rasplet našeg kviza polako i sigurno ubrzava, jer znaš ti to, imamo još samo nekoliko epizoda. Dakle, nekoliko epizoda koje će razjasniti ko će biti apsolutni šampion našeg prvog serijala, ali prije toga imamo još nekoliko koraka koje valja napraviti. Prve će sa nama praviti takmičari koji su večeras u svojim startnim pozicijama. Sa jedne strane, pozicija takmičara broj 1, Ilija Vukmirović. Ilija, dobro večer. Dobro večer, Ivane. Kako ste? Može. Raspoloženi? Pa, naravno. Jeste nam se uželjeli? Dugo vas nije bilo? Pa, baš dugo. Dobro, hoćemo da podsjetimo naše gledalce o vama, šta bi trebalo da znaju. Dosadit ćemo opet. Kotoranin. Nećemo, davno je bilo, možda neko nije pratio. Kotoranin, ovdje u Podgorici radim, elektroinženjer, ne znam što još. Dobro, ovo možete još maksimalno dva puta ispričati, to vam je jasno. Pa, naravno, tako da, polufinale, finale. Bolje da dosadite, ali tako. Sa druge strane, Vladimir Dragaš, da reče, Vladimire. Kako ste vi? Nije loš. Raspoloženi? Naravno, uvijek. Da li će vama dosaditi da se predstavljate ovdje ili... Nadam se da neće da se još koji put predstavljate. Još nekoliko puta. Ajde da se podsjetimo samo o vama. Vladimir Dragaš, 27 godina, dolazim iz Pljevalja, apsolvent na ekonomskom fakultetu. To je to. Dobro. Ok, mi već imamo polufinalu jednog Pljevljaka, tako da vidimo da li će biti jedan lokalni derbi. Zavisit će od vas možda. I od žrije, pa ne znam sad kakav je žrije na osnovu onog kostura teniskog ATP i tako dalje, ali apsolutno projekcija da bi moglo se desi, jedino ko može to pokvariti je Ilija. Ali, dobro, nećemo kvariti, popravljat ćemo i raspoloženje, i znanje, i opštu kulturu u našem kvizu, čija igra može, broj jedna može da počne. Možda vama, Ilija, dosađuje da podsjećate koste, ali meni ne dosađuje da objašnjavam pravila ove igre. Dakle, 10 pitanja po 5 za svakog takmičara. Na naših 10 konstatacija oni odgovaraju se jeste ili nije i na taj način zarađuju bodove. Svaki tačan odgovor donosi im po 3. Ovo sam lijepo ispričao, kao da mi je navika već. Dobro, prvo pitanje ili prva konstatacija za Iliju, sljedeće će biti za Vladimira. Može? 3 najprestižnija evropska filmska festivala poznata pod nazivom Velika trojka su Cannes, Madrid i Venecija. Niš. Cannes, Berlin, Berlin i Venecija. Jeste. Vladimire, 2 zvanična jezika na Mauriciju su engleski i španski. Jeste. Ne, engleski i francuski. Ilija, Rajna je najduža rijeka u Švajcarskoj. Ni. Nego? Nisam ni znao koliki tok ima u Švajcarskoj. Dobro. Vladimire, Arno je najduža rijeka u Italiji. Jest. Po će biti najduža. Ilija, ajmo sad stvarno da se malo ozbiljimo moć. Hemijski simbol za platinu je PL. Nije. Nego? PT. Tako je. Vladimire, Ragnar Lodbrok je bio Kelt. Nije. Tačno. Ilija, Vltava je najpoznatije dijelo češkog muzičara Bezdžiha Smetane. Jest. Vladimire, Crna Gora je otvorila sva poglavlja u pregovorima sa Europskom unijom. Nije. Jeste. Postavljen je poglavlje broj 8 2020. U Evropi na ostrva i poluostrva otpada 28% njene cjelokupne površine, pitanje za Ilije. Jeste. I Vladimire, Beyoncé je sa 28 Grammy nagrada najnagrađivanija američka pjevačica. Jeste. Jeste. Jeste, to je tačno. Nešto uspješniji Ilija u ovoj prvoj igri, Vladimir polovično, tako da na tabeli stanje izgleda 12:6. Da, 12:6. Mada ovo je tek zagrijavanje. Tek su počeli momci, imaju još mnogo toga da pokažu. Igra broj 2 će donijeti možda neke zanimljivosti u plusu ili minusu. Nadamo se samo plusevima. U pripremi snimanja prokomentarisali smo da takmičari skoro nikad nisu zadovoljni oblastima koje im se ponude. Dakle, uvijek je ono u suštini, jao, nemoguće da je baš ovo, ali ajde da vidimo šta je to baš nemoguće danas. 9 oblasti koje su na raspolaganju našim takmičarima, svaka ima po 5 pitanja, svaki tačan odgovor donosi po 5 poena, netačan oduzima 2. Filmovi Braće Coen, egzistencijalizam, Madrid, francuski glumci, festival San Remo, međunarodna svemirska stanica, španski građanski rat, Džingis Khan i Duklja u doba antičkog Rima, a prvi je na potezu Ilija.
Ako već mora, Madrid. Madrid, ako mora. Šalim. Dobro. Prvo pitanje, kako zove klub iz Madrida? Koji? Ona je šampionski. Ajde, prvo pitanje, Vladimire, pratite vi. U kojem Madridskom muzeju se nalazi Rafaelov kardinal? Nadam se da je u Pradu. Apsolutno. Već sve znate. Već 100% učenak. Glavni trg Madrida naziva se i... Dalje. Vladimire? Dalje. Tačan odgovor je Plaza Mayor ili Mada ima i ona Puerta de Sol, mislim da bi se i to moglo negdje kao tačan odgovor kategorizovati. Idemo dalje. Koji monarh je 1521. godine proglasio Madrid glavnim gradom? Dalje. Vladimire? Dalje. Filip II. bi bio tačan odgovor. Ilija? Koja životinja se nalazi na grbu grada Madrida? Medved. Tako je. Eto, negdje ste ga locirali. Sa drva maline. Da, dobro. I kako se zove Madridski park u kojem se nalazi Kristalna palata? I ne samo ona. Dalje. Vladimire? Dalje. Jedan sjajni park, mislim tu možete da vozite neke čamce. Park de Retiro ili Retiro park bi bio tačno odgovor. Što znači dva, je li? Dva. Nije loše. Nije loše odnosno na situaciju kako izgledalo kad ste počeli se žaliti na samom startu. Vladimire, hoćemo li se žaliti ili hvaliti? Vrijeme će pokazati. Ajde, neka vrijeme pokaže, ali prije toga da mi pokažemo šta još imate kao mogućnost. Ja ću se odlučiti za francuske glumce. Francuski glumci. Ajde. Prvo pitanje za Vladimira glasi. U kom filmu je svjetsku slavu zaslužio Jean-Paul Belmondo? Dalje. Ilija? Dalje. Premišljate se nešto? Do posljednje daha. Znao sam da daha ne mogu se. Dobro. Ajmo dalje. Koji slavni francuski glumac je 2013. promovisan kao ambasador crnogorske kulture? Gerard Depardieu. Tako je. Pa sjećate se onih snimaka i helikoptera i svega onoga što je bilo. Dobro. Koji slavni francus glumi u čuvenom filmu Rocco i njegova braća Luciana Viscontija? Dalje. Ilija? Dalje. Pa... Dobro, ajde. Možda niste htjeli da rizikujete. Alain Delon. Delon. Vladimire, koji čuveni francuski glumac porijeklom iz Španije, je rođen u Kazablanki u Maroku. Humphrey Bogart. Ne. Ilija? Jean-Paul Belmondo. Za pola. Za pola bilo bi tačno. Jean Reno bi bio tačan odgovor. Jean Reno. I pitanje broj 5. U kom čuvenom filmu Bernarda Bertoluccija nezaboravnu ulogu ima Jean-Louis Trintignant? Dalje. Dalje. Tačan odgovor bi bio Konformista. To je bio tačan odgovor. Pa onako. Onako osrednje. Kako ste i projektovali na početku, tako ste se i ponašali. Malo bodova na tabeli. To izgleda 8-3 nakon nove igre. Ukupno 20-9. Sad će sigurno biti bolje. Sad će krenuti poeni. Samo malo trpljenje. Heroji uvijek donose dobre stvari. U našem slučaju to su bodovi. Maksimalno 25 iz jednog pokušaja, dakle, ako se iz prve asocijacije pogodi o kome se radi, a prvi će na potezu biti Ilija. Ilija, ko je ovo na osnovu asocijacije? Erik Crveni. Dalje.
Vladimire. A dalje. Ajme da probamo malo da približimo još. Vinland. Da probamo ovoga Ragnara Lodbroka. Ne. Vladimire. Dalje. Sljedeći korak za 15 poena. Island i Grenland. Dalje. Vladimire. Dalje. Za 10 poena. Newfoundland. Dalje. Vladimire. Dalje. Zakomplikovali smo vam, jel? Ajde, peti korak. Prvi Evropljanin na tlu Amerike. Ja sam mislio da ovo je Erik Crveni. Kako? Ja sam mislio da ovo je Erik Crveni. Pa, dobro. Dalje. To je nadimak. Vladimire. Kristofer Kolumb. Pa ne, to bi bilo logično, ali ne. Radi se o Leifu ili kako još, mislim da Leif ili nešto tako, Ericsson postoji u zavisnosti od izvora gdje nađete. Evo, nešto smo naučili, ako ništa drugo. Nismo dobili poene, ali smo neko novo znanje stekli. E sad, Vladimire, da vidimo će li ovo drugo biti komplikovano jednako ili manje. Ili više. Sandvička ostrva. Dalje. Ilija. Cook. Bravo, Ilija. James Cook je tačan odgovor. Evo, ovo je bilo sad. Sve ste nadoknadili što nije prije bilo. Ovo je bila dobra asocijacija. Jeste. Dobro. Šta bi još bilo tu? Otkriće Havaja, tri putovanja, Novi Zeland, slavni moreplovac. To su asocijacije koje bi došle još na red. Da je Ilija pravo otišao u policiju, kako idemo jeste tako. Da je pera otišao. Ali pošto nije, nego je osvojio bodove, onda imamo tabelu koja ide u njegovu korist. 45 prema 9. Vladimire, sad već ozbiljnije. Sad već moramo ozbiljnije. Igra broj 4 je spremna. Slike, malo nezgodne, zamućene, pikselizovane. Vidjet ćemo kako će se sve to ponašati na ekranu, a kako će i naši takmičari tumačiti sve to za bodove. Dakle, maksimalno 15. Svaki sljedeći korak, svaki sljedeći pokušaj minus 3 boda, pa ćemo stići, nadam se, do nekih pozitivnih. Nadam se. Ilija, vi ste prvi na potezu. Ko je ovo? Ajde, Winona Ryder. Ne. Vladimire, za 15 poena. Julia Roberts. Ne. Ilija. Kirsten Dunst. Ne. Vladimire. Sandra Bullock. Ne. Vi bi se svako malo Sandra Bullock ovdje. Absolutno. Ilija. Dalje. Vladimire. Za 9. Dalje. Ilija za 6. Dalje. Vladimir. Dalje. I Ilija za 3. Varja Đukić. Varja Đukić. Varja Đukić je tačan odgovor. Naravno, naša Varja. Otišli ste potpuno sa našeg terena, daleko, daleko. Sve nešto vas je asociralo na... I kad je slika izašla, je sve prepoznao. Dobro, specifično. Ajde sad, Vladimire. Neki poeni da se zarade. Što više. Za 15 iz prvog pokušaja. Pierce Brosnan. Ne. Odmah idete na Hollywood, nema razmišljanja, ništa. Vladimir. Dalje. Ilija. Odnosno, Vladimir, pardon. Ovo je bio Ilija. Dalje. E sad, Ilija. Miloš Biković. Ne. Vladimire za 9. Dalje. Ilija. Tu je negdje, ali ga treba izaći, jel?
Dalje. Ajde, Vladimire, ozvučim kao moj profesor matematike iz srednje škole. Dalje. Ilija, jeste se sjetili? A, znam ko je, ali... Dalje. Vladimire, za tri. Ja sam ga vidio na drugom koraku, ali sad imena se sjetio. Imena, jel treba? Ne mogu da... Slučaj, ne mogu da... Ne mogu da... Ne mogu da... Se čovjek zove Russell, ali ne mogu da... Dalje. Dalje. Ništa onda. Čovjek se zove Russell i Oskarovac je... Russell Crowe. Ali kad ne može da izađe iz nekog foldera iz glave, onda ništa. Ne pomaže voda majku. Dobro. A ovo smo odigrali baš onako kao fudbalski, jel tako? 3-0 na kraju, čini mi se, poslije ove igre. Tako da je tabela vrlo malo izmijenjena. Ali Vladimir nam stoji na onih 9 iz poslije druge igre. Znači, posljednji će sigurno doneti poene, neka ih bude što više. Vrijeme za igru broj 5. Ostalo nam još za prvo polovrijeme da vidimo kako će se naši takmičari snaći za svojih 60 sekundi sa 12 pitanja. Svaki tačan odgovor donosi im 5 poena. Ilija, spremni? Može. Ajde, 12 pitanja, 60 sekundi za Iliju. Može da krene sad. Planina sa najvišim vrhom u Južnoj Americi zove se... Aconcagua. Tačno. Ko je premijerka Škotske? Nicole Sargent. Tako je. Naziv mjesta u Istri, u Hrvatskoj, u kom živi stara crnogorska zajednica? Bio sam tamo dalje. Peroj. Kako se zove frontman pop rock grupe Maroon 5? Adam Levine. Tačno. Najveća teritorija Evropske unije van Evrope je? Dalje. Francuska Gvajana. U kojoj opštini u Srbiji procentualno živi najviše crnogoraca? Lovćenac. Vrbas. Koju je funkciju obavljao Filip Vujanović prije prvog mandata predsjednika Crne Gore? Ministar financija. Predsjednik parlamenta. Koja je prva žena dobitnica Pulitzerove nagrade za djelo Doba nevinosti iz 1920? Dalje. Edith Wharton. Prvi časopis štampan u Crnoj Gori? Glas Crnogorac. Grlica. Jedna od najvažnijih raskrsnica Manhattan naziva se raskrsnicom svijeta, a najpoznatija je pod nazivom? Peta avenija. Times Square. U kojoj ulici se nalazi Crnogorsko narodno pozorište u Podgorici? Kragović. Tačno. Mislim da je prošlo. Mislim da je to bilo to. I koliko se tu odgovora nakupilo? Četiri. Dobro. Vladimire, očekujemo vaših 7 odgovora. Minimalno. Ste spremni? Spreman sam. Ajde, 60 sekundi za Vladimira, Dragaša, može da krene sad. U kvalifikacijama za Evropsko 2021. naši odbojkaši su u grupi imali Azerbejdžan, Gruziju i... Italiju. Grčku. Naziv Šekspirove komedije i predstave CNP je ukročena... Goropad. Tačno. Glavni grad Američke savezne države New York je... Nashville. Albany. Koji film Christophera Nolana je istorijski spektakl Drugog svjetskog rata? Spašavanje Reda Varaja. Dunkirk. Koji je aktualni kralj Španije? Filip. VI. Koja kompanija prodaje najviše električnih automobila na svijetu? Tesla. Tačno. Jezero sa najviše vode, odnosno najveće zapremine na svijetu? Bajkal. Tačno. Koja je najveća zemlja Mediterana? Francuska. Alžir. Koji je režisar filma Casablanca? Dalje. Michael Curtiz. Najveći japanski proizvođač automobila je? Honda. Toyota. Posljednji albanski kralj? Dalje. Zog prvi, 1987. godine, kuću slavnih rock'n'rolla, prvi put je nastanila žena, a njeno ime je? Dalje. Aretha Franklin. E, dobro, Vladimir, znači priznali smo Filip VI kao tačan odgovor, kao aktualni kralj Španije. A tabela, mislili ste bili tu negdje ujednačeni. Jeste, bili ste jednaki. Tako da Ilija ide na polovrijeme sa prednošću, na 15-minutnu pauzu, što bi rekli sportski komentatori. Vladimire, na kraju ste se probudili, što znači da je ovo dobar zamajac za drugu polovinu. Zaista, loš početak. Naravno me boli Russell Crowe. Ja tako? Tu da. Je bio, a nikako da se pronađe. Iskreno, nisam zadovoljan, ali bit će bolje. Mora jer gore ne može. Mora biti bolje. Hvala vam za prvo polovrijeme, Ilija. Isto kao i Vladimir, Russell Crowe, ne mogu se da preboli. Ali ovo ostalo nije bilo loše. Ne mogu da... Dobro, nije život Russell Crowe, nemojte tako da posmatrate stvari. Dobro, gladijator. Bristavijun, sve mi je bilo tu, ali nikako ime da se sjeti. Dobro,
odmorite do sljedeće epizode i vi i naši gledaoci, jer će onda doći do raspleta i saznaćemo ko je sve u polufinalu. Dakle, gledajte kviz Znaš ti to svakog radnog dana od 19 sati na prvom i na YouTube kanalu Znaš ti to.